U proteklom periodu na teritoriji Južnog Banata palo je u proseku između 20 i 50 litara kiše. To je svakako dobra količina padavina koja pre svega pogoduje daljem razvoju biljke pšenice i kao što vidimo u samom polju da usevi su dosta dobro razvijeni, imaju jako dobro razvijen korenov sistem i ono što sada sleduje jeste intenzivan porast same biljke pšenice. Bolesti koje se javljaju u prvom delu vegetacije su bolesti lista i stabla i najznačajnija bolest sa kojom se prvom susrećemo jeste svakako septorija, pepelnice i sve vrste rđa koje se mogu naći na našim usevima. Kompanija Corteva je za taj prvi tretman pšenice za 2020. godinu pripremila fungicid Univok, koji u sebi sadrži dve aktivne materije, od kojih je jedna potpuno nova. Sa ponosom ističemo da je to aktivna materija koja posle 20 godina izlazi kao potpuno jedna novina na naše tržište. U pitanju je aktivna materija Inatreg Aktiv. Inatreg Aktiv je aktivna materija koja, zahvaljujući novoj formulaciji kojom je napravljena IQ4, štiti i nove, novo izrasle tek listove pšenice i zahvaljujući tome ona pruža zaštitu i do 6 nedelja nakon tretmana. I ono što nas u narednom periodu sa tim prvim fungicidnim tretmanom svakako očekuje jeste i rana, odnosno pojava rano prolećnih korova. Shodno tome, na njivama korovi kao što su galijum, odnosno prilepača, samora, suncokret, ambrozija i drugi korovi sa kojima se možemo susresti u narednom periodu. Kompanija Corteva je za tu namenu pripremila herbicid Quelex. On u sebi sadrži dve aktivne materije i protektant. Herbicid Quelex izuzetno dobro deluje na sve pomenute korove, nema ograničenja u plodoredu i vreme primene je do lista zastavičara. Upotrebom preparata Univok i Quelex, biljka pšenice bit će zdrava bez prisustva bolesti i korova, a to je glavni preduslov za dobijanje visokih prinosa. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.